U okviru seminara Obnova kvaliteta u utorak 17.2.2015. godine u Novom Pazaru upriličena je druga sesija na temu Imam je stub islamske zajednice. Na seminaru je predavanje održao muftija sandžački Muamer Efendija Zukorlić, koji je u prvom dijelu izlaganja istakao ulogu i značaj imama u naređivanju dobra i odvraćanju od zla, podsjećajući na obavezujući hadis ulema su nasljednici Božijih poslanika. Muftija je također istakao simboličku, a i stvarnu važnost pozicije imama u mihrabu i na mimberu, naglašavajući da je imam vođa u džematu sa najvišim počastima, ali i sa veoma važnim i teškim emanetima. U drugom dijelu izlaganja muftija se osvrnuo na objekt objektivne i subjektivne probleme sa kojima se suočavaju imami, ukazujući na to da je uvećanje broja džematlija dovelo do disperzije u strukturi džemata po starosnoj, obrazovnoj i socijalnoj osnovi, što predstavlja značajan izazov u metodici obraćanja imama džematu, gdje je po mišljenju muftije jedino rješenje primijeniti hadijsku metodu diskursa Muhameda alejhi selama. Muftije je također naglasio da imami kao lideri u džematu moraju povećati stepen sobstvenog samopouzdanja, jer vrše najčasniji ulogu i ni u jednoj poruci niti akciji nemaju razloga da se pred kime ispravdavaju. Privodeći kraju svoje izlaganje, mufti je ukazao da je rutinizacija imamske uloge jedan od svojevrsnih konflikata u svakom alimu pred izazovom diferencijacije između profesionalnog i vjerskog. Nakon izlaganja razvila se bogata diskusija u kojoj su brojni imami iznijeli svoje sugestije, primjedbe i viđenja.